أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: danas ću da govorim o ashabu Ubejda ibn Đerah radijallahu anhu. Njegovo ime je bilo Amir ibn Abdullah. Njegov otac se zvao Abdullah ibn Đerah. Hazreti Ebu Ubejda je poznat više po njegovoj tituli, po imenu njegovog djeda Đerah. Umejma bint Ghanem je bila njegova majka. Benu Haris bin Fihri je bilo njegovo pleme, koje je također kurejšijsko pleme. Opis njegovog fizičkog izgleda kažu da je bio visok, mršav i imao je mršavo lice. On je izgubio prva dva zuba kada je čupao iz poslanikove glave, kad mu se zabio neki metal. On je čupao to svojim zubima i tako izgubio svoje zube u vrijeme Uhuda. On je knio svoju kosu, nekoliko se je puta ženio. On je samo imao djecu od dvije supruge. Imao je dva sina, jedan se zvao Yazid, a drugi Umeir. Hazreti Abu Ubejda je bio među 10 ashaba kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toku njihovog života dao radosne vijesti o džennetu i oni su poznati kao Ašra Mubašra. Hazreti Abu Ubejda je bio smatran među vrlo časnim ljudima, Kurejšijama. On je prihvatio islam od Ebu Bekra. Ebu Bekr radijallahu anhu mu je govorio o islamu i tako je on prihvatio islam. U to vrijeme bilo je vrlo malo muslimana i još nisu bili osnovali Darul Arkam. On je bio 9. osoba koja je prihvatila islam. Hazreti Enes prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da svaka nacija ima čuvara ili skrbnika, a čuvar ovog umeta je Ebu Ubejda bin Đerah. Prema hadisima iz Buharija i Muslima, ljudi iz Nadžran, dok u drugim se prenosi da su ljudi iz Jemena došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su rekli: pošalji nekog s nama ko će nas podučavati vjeri. U jednom hadisu se spominje da su rekli: pošalji s nama nekog kao povjerljivog čovjeka. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: da, zaista ću poslati čovjeka koji će da izvršava sve dužnosti ispravno. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo ruku od Abu Ubejda bin Đerah i rekao je: on je povjerljivi iz ovog umeta. Hazreti Ebu Hurejra prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako su odlični Ebu Bekr, Omer, Ebu Ubejda bin Đerah, Usejd bin Hudejr, Sabit bin Kejs bin Šemat, Muaz bin Džabal i Muaz bin Amr bin Al-Džemu. To jest on je pohvalio sve. Sljedeći hadis se povezuje sa ovim što je Ebu Hurejra sad spomenuo.
Jednom je Hazreti Ajša radijallahu anha bila upitana da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio nekoga poslije sebe. Da je. Koga bi on postavio? Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla Hazreti Ebu Bekra. Onda su je pitale poslije Hazreti Ebu Bekra. Ona je rekla Hazreti Omera. Onda su je pitali, a poslije Hazreti Omera? Onda je Hazreti Ajša radijallahu anha rekla Hazreti Ubejda bin Đarah. Ovaj hadis je iz Muslima. U drugom hadisu se prenosi da je Abdullah bin Šakik upitao Hazreti Ajšu radijallahu anha ko je bio najdraži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od njegovih ashaba. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla Hazreti Ebu Bekr. Onda je ovaj čovjek upitao poslije njega. Hazreti Ajša je rekla Hazreti Omer radijallahu anhu. On je upitao poslije njega. Hazreti Ajša je odgovorila Ubejda bin Đarah. On je upitao, a poslije njega ovaj prenosilac kaže da je Hazreti Ajša nije govorila poslije toga. Insirat Hatan Munebin, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je zapisao status koji je imao u Ubejda bin Đarah u očima Hazreti Ajše radijallahu anha. Ona je govorila da je Hazreti Ebu Ubejda bio živ u toku smrti Hazreti Omera radijallahu anhu. On bi bio halifa. U jednom hadisu se prenosi da je Omer radijallahu anhu na svojoj smrtnoj postelji rekao da je Hazreti Ebu Ubejda živ, ja bi ga kao nominovao za halifu. A kad bi me moj gospodar upitao zašto sam ja to uradio, rekao bi mu čuo sam tvog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako govori da Ebu Ubejda je čuvar ovog umeta i zbog toga sam ga učinio da bude moj kao nasljednik, kao halifa. Kad je Hazreti Ebu Ubejda primio islam, njegov otac ga je mučio puno. On je također bio jedan od onih koji su se preselili u Abesiniju i kada se on Ebu Ubejda radijallahu anhu preselio u Medinu, kažu da je lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem počelo kao da blista. Hazreti Omer radijallahu anhu je izašao ispred njega i zagrlio ga je i on je boravio u kući od Hazreti Kulsun bin Hidden. Ovo nije bila Ummi Kulsun, ovo je kuća bila Kulsun bin Hidden. Razni hadisi postoje u vezi bratstva koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medinu uspostavljao između ashaba. Prema nekima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između Ebu Ubejda i Hazreti Salam, oslobođeni rob od Ebu Hudejfa. Prema drugima hadisima se prenosi da je to bratstvo bilo između njega i Muhammed bin Maslama, a prema drugima da je to bilo sa Hazreti Sad bin Muaz. Hazreti Ebu Ubejda bin Đarah je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući Bedar i Uhud. On je imao 41 godinu u vrijeme bitke na Bedru. Na dan Bedra on je bio na strani muslimana, a njegov otac je bio na strani nevjernika i obadvojica, otac i sin, su se borili jedan protiv drugog i njegov otac ga je učinio targetom u toku ove borbe. Kako god, Hazreti Ebu Ubejda je uvijek nekako se kao pobjeđivao, kao zaštitio bi se. Njegov otac nije prestajao da njega da non stop on mu bude target, to ga ne ubije. Hazreti Ebu Ubejda je također imao šansu da ubije svog oca, ali se on klonio njega tako da ne bi došlo do toga da ga on mora ubiti. I kada je Hazreti Ebu Ubejda vidio da njegov otac njega ne popušta i ta žar prema Allahovom jedinstvu i vjeri se
uzbudila u njegovom srcu i kada je vidio da je njegov otac išao na sve da ga ubije, samo zbog toga što je on vjerovao u Božje jedinstvo, on je zaboravio tu vezu koju familijarnu koju su imali i zbog toga u hadisima se prenosi da jednostavno kada je vidio da njegov otac ide da ga ubije, to mu je bio jedini cilj i target u toj borbi, on je ubio svog oca u toj borbi. Njemu nije ostao nikakav drugačiji izbor osim da ga ubije. U toku Uhuda Abdullah bin Kamija je bacio stijenu ili kamen na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio povrijeđen i njegov je zub bio slomljen. On se onda uzvikivao kao eto ti to, ja sam sin od Kamija. Brišući krv sa svog blagoslovljenog lica, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: neka te Allah osramoti. Prenosilac govori da u tom trenutku neka kao divlja koza je počela da udara tog čovjeka svojim rogovima i udarala ga je sve dok on nije postao mrtav. Hazreti Ajša radijallahu anha u vezi ovoga govori da Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pogođen kamenom u lice u toku Uhuda, toliko snažno tim kamenom da na njegovom oklopu ili kao kacigi dva su se kao neka lanca slomila i zabila su u njegovu lobanju. Hazreti Ebu Bekr je rekao: ja sam trčao prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali sam vidio da neko druga osoba tako brzo kao da leti prema poslaniku, prije njega je stigao. On kaže: ja sam se tad pomolio: Allahu moj, učini da ova osoba bude uvijek razlog sreće, to jeste da on bude za poslanika sallallahu alejhi ve sellem osoba koja će mu donositi kao sreću. Kad smo stigli do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr govori da vidio sam da je to bio Ebu Ubejda bin Đarah. On mi je rekao: o Ebu Bekre, u ime Allaha dozvoli mi da ja iščupam ove kao ta dva kruga metalna što su se zabola u poslanikovu glavu. Ebu Bekr kaže: ja sam mu to dozvolio. On je uzeo između sa svojim zubima to i vukao je toliko jako da kada je iščupao, pao je na svoje leđa. Toliko su bili duboko u poslanikovoj vilici da je on iščupao, vukući tako iščupao je svoj jedan zub. Onda je povukao i drugo to da mu je i drugi zub prednji ispao. Hazreti Ebu Ubejda bin Đarah je bio jedan od ashaba koji su ostali uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku bitke na Uhudu kad su drugi pobjegli. U Zulkada u 6. posle hidžre, kada je na Hudejbiji se sklapao ugovor, dvije kopije su napravljene ovog ugovora i izdvojeni visoki ljudi s obje strane su se potpisali. Od svjedoka na muslimanskoj strani bio je Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Osman, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Hazreti Sad bin Abi Vakas i Hazreti Ebu Ubejda bin Đarah. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je slao Ebu Ubejda na mnoge ekspedicije ili borbe. Poslat je na ekspediciju Zulkasa u Rabiul Ahir u 7. posle hidžre. U vezi ovoga Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u Sirat Hatamu Nebijin: u mjesecu Rabiul Ahir poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Muhammed bin Maslama Ensariju u Zulkasa. To mjesto je udaljeno 24 milje od Medine i Benu Salba
pleme je tu boravilo. Kad je Hazreti Muhammed bin Maslama i još 10 ashaba stiglo tu, bila je noć. Tu su bili 100 tih ljudi iz plemena spremni za borbu. Znači njih je bilo 10 puta više nego ovih ashaba. Hazreti Muhammed bin Maslama je poredao ovu 10 ispred ove armije. Oni su ispaljivali na njih strijele i nije dugo vremena prošlo da su svi ovi vjernici su izgubili svoje živote zbog toga što oni nisu došli tu da se bore. Da je to bio njihov cilj, oni bi naravna stvar poveli veći broj ashaba. Svi ovi ashabi koji su došli uz Muhameda bin Maslama su postali šehidi, on je preživio. Ti nevjernici su ga ostavili tu sa ovim drugim ashabima jer su mislili da je i on bio mrtav i oni su skinuli njihovu odjeću s njih. Možda bi on tu preminuo s njima, ali neki musliman je tu prolazio i prepoznao ga je i on ga je doveo neki musliman je prolazio tuda i doveo ga je u Medinu. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio informisan u vezi ovog događaja, on je poslao Hazreti Ebu Ubejda bin Đarah, koji je bio Kurejšija i koji je bio vrlo častan čovjek i on je bio poslan da jednostavno traži kao pravdu za ovo što se je desilo i također su još bili saznali da su ovo pleme kao planiralo da napadne okolinu Medine i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Ebu Ubejda sa 40 ljudi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao da oni putuju po noći i da tu stignu kao ujutro će stići. Ebu Ubejda je tu stigao u vrijeme sabaha. Neprijatelji su bili iznenađeni sa ovim i oni su se razbježali, pobjegli su u planine. Ebu Ubejda je uzeo ratni plijen i vratio se u Medinu. Ova ekspedicija je poslata zbog pravde ili jednostavno da budu ovi ljudi kažnjeni šta su za njihovo zlo. Druga ekspedicija se zvala Zatul Salasa. Razlog zašto se ovo ovako zvalo jeste da su ti nevjernici se svezali jedan za drugog tako da ne mogu bježati. To je kao bila njihova taktika. A također još jedno ime zbog čega se to zvalo tako je kao bilo je neki izvor koji se zvao As-Salsal. Neki smatraju da se ovo desilo u 8. a neki u 7. godini posle hidžre, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio vijesti da ljudi iz ovog plemena su planirali da napadnu Medinu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad poslao 300 ashaba i pod komandom Amar bin Alasa. Ovo mjesto se nalazilo 10 dana udaljeno od Medine. 10 dana se putovalo do tog mjesta. Kad je Amar bin Alas stigao u to mjesto od tog plemena, poslao je poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da su neprijatelji bili velikog broja i da im je potrebna pomoć. Čim je ovo dobio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslao je još 200 ensarija i muhadžira pod komandom Ebu Ubejda bin Đarah. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se sastave sa prvom vojskom koju je poslao i da se uopšte ne razilaze u mišljenju, šta god jedni odluče da to urade zajedno. Kad su se oni pridružili, ova druga grupa armije, pitanje se postavljalo kao ko će biti glavni za vojsku. Iako je Hazreti Ebu Ubejda imao veći status i bio je znači više za komandanta, imao je te predispozicije za komandanta, on nije se javljao i on je prihvatio da Amar bin Alas bude
komadant za cijelu armiju. I ovo je zbog toga zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se uopšte ne razilaze u mišljenju i oni su se borili zajedno i dok nisu pobijedili neprijatelje. Kad su se vratili u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je saznao u vezi tolike poslušnosti Hazreti Ebu Ubejda radijallahu anhu, tada je poslanik rekao neka je Allahova milost na Ebu Ubejda, jer je on pokazao takav standard i stepen poslušnosti. Onda Siful Bahr ekspedicija koja se zvala Seraja, ali to su ti pokreti u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije učestvovao. Ovo je bilo u 8. posle hidžre na obali mora i poznata je kao Džejš el-Habad. Objašnjenje za ovo jeste, za ovo ime ove ekspedicije jeste zbog toga što nije bilo hrane. Ashabi su morali jesti lišće sa drveta koje se zvalo habat. Habat također ima značenje kad lišće opada i ova ekspedicija se spominje u Buhariju. Hazreti Džabir radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao 300 ashaba pod liderstvom Ebu Ubejda bin Džerah da oni nadgledaju neki trgovački karavan od Kurejšija. Oni nisu imali nijet da se bore protiv njih. Oni su tu boravili pola mjeseca blizu te morske obale i bili su, znači nisu imali dovoljno hrane do te mjere da su počeli jesti lišće. Znači nije svaka ekspedicija bila samo da se oni idu boriti, imali su druge svrhe. Nekad su te ekspedicije pretvorene u borbu, ali one su se zvale Sarije. To jeste te ekspedicije gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije išao u njih. U svakom slučaju oni su bili toliko gladni da su jeli lišće i ova se armija zvala Džejš Uhvat. U toku tog vremena more je izbacilo neku životinju i sad ta riba ili ne znam šta je more izbacilo, ashabi su, bila je ogromna i ashabi su jeli to meso pola mjeseca i masnoća koja je bila u toj ribi, oni bi je mazali po svom tijelu dok nisu se vratili u zdravo stanje. A prenose u hadisma da je to bilo ogromna kao da je Hazreti Ebu Ubejda uzeo rebro od te ribe ili nisam sigurna kakva je životinja bila i da je kao najveći čovjek u toj njihovoj grupi stao i da je to bilo toliko veliko, dok neki prenose da su neki ljudi s kamilom se prolazili ispod toga. Isto u nekom hadisu se prenosi da je neko na toj ekspediciji bio počeo da kolje 3 kamile dnevno, da se oni hrane, ali da ga je Hazreti Ebu Ubejda zaustavio da to ne radi. Onda u drugom hadisu se prenosi da jednostavno kad bi postajali puno gladni, onda bi Hazreti Ebu Ubejda im dozvolio da zakolju kamilu. I ove kamile su bile njihov prijevoz, znači na čemu su oni nosili svoje stvari, ali do te mjere da su počeli te kamile da kolju zbog toga što nisu imali tu hrane. Džabir bin Abdullah prenosi: krenuo sam na ekspediciju Džejš el-Hubad. Hazreti Ebu Ubejda je bio komadant. Bili smo puno gladni kada je more izbacilo kao mrtvu ribu. Nije bila živa, već je bila mrtva i nikada nismo vidjeli takvu ribu. Bila je ogromna riba i prema njegovom opisu izgleda da je to bio kit. Zvali su je amber. Oni su jeli to meso pola mjeseca.
Onda je Ebu Ubejda uzeo jednu kao kost te ribe i osoba na kamili je mogla da prođe ispod nje. Ibn Đurejđ prenosi da Zubeir mu je također rekao da je čuo Hazreti Džabira da kaže da je Hazreti Ubejda naredio da se jede ta riba, iako je već bila kao mrtva. Rekao je da nema, da je u redu. I kad su došli u Medinu, rekli su to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je ta riba već bila mrtva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao trebate da jedete ono što vam je Allah dao. Allah je vidio u kakvom ste vi stanju i to vam je on poslao i vi ste to jeli i nema uopšte nije problem u tome što ste to radili. Ako imate išta kao ostatak tog mesa od te ribe, dajte i meni. I neko je dao to meso poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on je to isto jeo. U komentaru u vezi ove ekspedicije stoji da ova ekspedicija nije bila zbog rata. Oni su bili poslani da sačuvaju, da se zbrinu za trgovački karavan. Prema Ibn Sad, ovaj konvoj je imao 300 muhadžira i ensarija. Hazreti Ebu Ubejda bin Đerah je bio njihov komandant i ova se ekspedicija zove Siful Bahar. Put na kojem je bio za ove karavane blizu Crvenog mora i oni su se tu zaustavili, kao kampovali su. I zbog toga ova ekspedicija se zove Siful Bahar. Sif znači obala. Ibn Sad je ovo ukratko spomenuo pod naslovom Serijetul Habad. A Habad znači lišće. I oni su bili primorani da jedu lišće. Ibn Sad spominje da je ova ekspedicija bila u Redžepu u 8. poslije Hidžre. To je bilo vrijeme Hudna i to je vrijeme bilo poslije ugovora na Hudejbiji. Ova armija je bila poslata tu da bi sačuvali kurejšijski karavan koji je prolazio zbog toga što su bili pod ugovorom i da ne bi bilo nekih kao izgovora poslije ili prekida toga ugovora. Zbog toga su muslimani otišli da bi obezbijedili prolaz i sve tom karavanu i da oni ne bi imali šansu i da kažu da su i muslimani kao napali, da oni prekinu taj ugovor. Prema Ibn Sadu on govori da je bilo udaljeno 5 dana hoda od Medine. Kao što sam spomenuo, ova ekspedicija nije poslana da se bore. Ovo je bila ekspedicija da oni zaštite ovaj nevjernički karavan. I ovo je znači trud koji je bio uložen sa strane muslimana da bi samo zaštitili mir. Znači oni su štitili i neprijatelje zbog toga što su imali ugovor i nisu željeli da u bilo kojem slučaju ugovor bude prekinut. U svakom slučaju ovo je bila Allahovom voljom da su nevjernici prekinuli ovaj ugovor i ovo je jednostavno taj prekid tog ugovora doveo do pobjede nad Mekom. Hazreti Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi da na dan pobjede nad Mekom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao i poslanik je postavio Hazreti Zubeir i Halid bin Walid da nadgledaju armiju i da su oni kao komandanti. Hazreti Ebu Ubejda je isto bio postavljen za jedan dio armije i da nadgleda one koji dolaze kroz usku dolinu, taj prolaz tu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao ugovor sa ljudima iz Bahrein, ali uslov je bio da oni plaćaju džiziju, a Ala bin Hadrami je bio postavljen kao emir tog mjesta je bio postavljen i poslanik ga je poslao da prikupi džiziju. A posle sabah namaza poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo i rekao: vidim da ste zadovoljni, izgleda da je Ebu Ubejda donio
nešto pa ste zadovoljni. Oni su rekli da. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao, ja sam zabrinut da jednostavno ljudi ne budu se kao predali tome samo da kao postizanju tog bogatstva i tako to slično. I to bi mogao da bude razlog propasti ljudi. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije brinuo da bi ovi ljudi mogli postati još kao više siromašniji. Njegova briga je bila u tome da će se jednostavno ljudi predati tome postizanju materijalizma i da će razviti tu neku želju za tim, što bi moglo prouzrokovati njihovu propast. Ovo treba da bude svima nama pouka, jer vidimo da mnogi su se jednostavno predali ovome i mnogi muslimanski lideri i svi su se predali što više u sticanju ovoga bogatstva. Iako oni verbalno govore Allahovo ime, ali njihov glavni cilj je ovo svjetska, znači bogatstvo i status. I moramo uvijek da se preispitamo prema ovom predskazanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zaista nama će biti data bogatstvo, ali to ne treba uopšte da nam jednostavno da nas učini da zaboravljamo na svoju vjeru i dužnosti svoje. U 10. poslije hidžre na zadnjem hadžu Hazreti Ebu Ubejda je obavio hadž zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kada je preminuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bilo je kao razmišljanje u vezi da li da oni napravi kao od cigle mezar za poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili kao regularni kao za sve mezar. I tada je Hazreti Abbas poslao da pozovu Hazreti Ebu Ubejda radijallahu anhu. Hazreti Ebu Ubejda je pripremio mezar kao ljudi iz Mekke, oni nisu stavljali ciglu, ali Ebu Talha radijallahu anhu on je pravio mezar kao ljudi iz Medine, oni bi stavljali ciglu unutra. Osoba koja je bila poslata da pozove Ebu Talhu, on ga je našao, dok osoba koja je bila poslana da nađe Ebu Ubejda radijallahu anhu, on ga nije mogao naći tad i tako Hazreti Abbas je rekao koji gotovo od ove dvojice dođu prvi, takav će mezar biti napravljen za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tako Ebu Talha je došao i on je pripremljen je mezar sa ciglom kao što su u Medini to radili. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ta debata da li će muhadžiri ili ensarije biti postavljeni za halifu se dogodila odmah poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je spomenuto u Buhariju i Huzur kaže, ja sam ovo spominjao dok sam govorio u vezi drugog ashaba, ali ću spomenuti detalje koji su povezani sa Ebu Ubejda. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem ashabi su se sakupili u kući Sad bin Ubada. Oni su predstavljali da jedan vođa treba biti od ensarija, jedan od muhađira. Tada su došli Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer i Hazreti Ubejda bin Đarah. Hazreti Omer je htio nešto da kaže, ali Hazreti Ebu Bekr ga je zaustavio. Hazreti Omer govori da jedino što sam ja htio da kažem je tada, jer je on već bio pripremio neki govor i jedino zbog čega je on to pripremio jeste zato što je mislio da Hazreti Ebu Bekr neće kao moći nešto da kaže. Kako god, Hazreti Ebu Bekr je održao svoj govor na tako prelijep način koji je bio bolji od bilo kojeg drugog govora.
Hazreti Ebu Bekr je rekao, mi muhađiri smo emir, to jeste kao vođe, a vi ensarije ste veziri. Hazreti Ebu Hubab bin Munzir je rekao, zasigurno ne, mi nećemo ovo dozvoliti da se desi. Treba da ima jedan vođa od vas i jedan vođa od nas. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ne, mi smo amiri, a vi ste veziri. Kurejšije su uvijek imali najveći status među Arapima. Onda je Hazreti Ebu Bekr predložio ime od Hazreti Omera i od Hazreti Ubejda bin Džerah i rekao je da oni trebaju da izaberu bilo koju od ove dvojice za halifu i da im se da bejat. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ne, mi ćemo jedino uzeti tvoj bejat, to jeste od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Jer ti si naš vođa i ti si najbolji od nas. I ti si najvoljeniji od bio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Od svih nas. Kad je ovo rekao, Hazreti Omer radijallahu anhu je uzeo ruku od Ebu Bekra radijallahu anhu i dao je bejat. Onda svi ostali su ga zaslijedili poslije njega i dali su bejat Hazreti, to jeste zakletvu Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. U svakom slučaju ovo je bio kakav je status imao Hazreti Ebu Ubejda i mišljenje Hazreti Ebu Bekra prema Hazreti Ebu Ubejdi, jer ga je on imenovao za halifu. Slično kao što sam spomenuo ranije da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao da je sada živ Ebu Ubejda, ja bi ga postavio, kao ne postavio, ali bi njegovo ime naveo za sljedećeg halifu. Jer prema riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je bio čuvar ovog umeta. Kad je debata u vezi izbora halife bila počela, Hazreti Ebu Ubejda se obratio Ensarijama. Rekao je, o Ensarije, vi ste bili prvi koji su pružili pomoć i nemojte sad da vi budete prvi koji će prouzrokovati nesuglasice. Kada je Ebu Bekr radijallahu anhu postao halifa, on je dao Ebu Ubejda bin Džerah da nadgleda Bejtul Mal, blagajnu. U 13. posle hidžre, kada je Ebu Bekr radijallahu anhu poslao vojsku u Siriju, on je postavio Ebu Ubejda kao komandanta. Posle kada je Hazreti Omer bio halifa, on je skinuo iz komande Hazreti Halid bin Velida i postavio je Hazreti Ebu Ubejda radijallahu anhu. U vezi borbe u Siriji spominje se da su Bizantici napadali sa svih strana. Jedan komandant je bio Hazreti Yazid bin Ebu Sufjan i napao je sa istočne strane iz Jordana. Drugi komandant je bio Šahbil bin Hasana i on je napadao iz smjera Balka. Treći je bio komandant Hazreti Amar bin As. On je napao iz direkcije Palestine. Četvrti komandant je bio Ebu Ubejda bin Džerah. On je napao iz smjera Hums sa svojom armijom. Hazreti Ebu Bekr je dao naređenje kad se sve armije sastanu na jedno mjesto da je Hazreti Ebu Ubejda bin Džerah glavni komandant. Svaka armija je imala 4000 vojnika, dok armija Hazreti Ebu Ubejda je imala 8000. Kad su trebali krenuti, Ebu Bekr je rekao, nemojte da stvarate poteškoće ni sebi, ni svojim ljudima u tome u armiji, braći. Nemojte jedni prema drugima da izražavate nezadovoljstvo. Dogovarajte se, budite pravedni i nemojte da radite bilo kakva kao okrutnosti
Znajte, ko radi okrutnost nema nikakav napredak i kad se suočite sa neprijateljima, nemojte im pokazivati leđa, jer uzvišeni Allah je rekao, ko okrene leđa njima na takvom danu, jedino ako to borba zahtijeva ili da žele da se sastave sa drugom armijom. Drugi inače izazivaju Allahovo nezadovoljstvo na sebe ako to rade i džehennem je njihovo boravište. Hazreti Ebu Bekr je dalje rekao, ako budete pobjednici, ne ubijajte djecu, stare, niti žene, ne ubijajte životinje i nemojte da prekršavate ugovore koje ste napravili. Hazreti Ebu Bejda je pobjedio sirijski grad Mab i stanovnici tog grada su potpisali ugovor mira pod uslovom da plaćaju džiziju. Onda je on krenuo prema direkciji Džabija i tu su bili velika armija Bizantijaca i onda je poslao Ebu Bekru pismo za još ispomoć. Hazreti Ebu Bekr je onda naredio Hazreti Halidu bin Velidu, koji je već bio krenuo na Irak, da pola svoje armije ostavi Musani i da ode da pomogne Ebu Ubejda. Onda je napisao, Hazreti Ebu Bekr je napisao pismo Ebu Ubejdi i rekavši da je on postavio Halida bin Velida za komadanta. Ja znam da si ti bolji i većeg statusa od njega. Cijelo pismo slijedi od Allahovog sluge Atik bin Abi Kahafa za Ebu Ubejda bin Džarah. Atik je bilo ime Ebu Bekra radijallahu anhu. Ebu Kahafa je bio njegov otac. Neka je Allahov mir na tebe. Ja sam postavio Halida kao komadanta za armiju poslatu u Siriju. Nemoj da mu se suprotstavljaš. Slušaj ga i budi mu poslušan. Ja sam postavio tebe da nadgledaš stvari. Ja znam da ti imaš veći status od njega. Kako god smatram da je on ima bolje strategije rata nego ti, neka Allah drži tebe i mene na ispravnom putu. Ovo je pismo koje je Hazreti Ebu Bekr napisao. Hazreti Halid bin Walid je napisao sljedeće pismo iz Hira Hazreti Ubejda. Neka je Allahova mir na tebi. Hazreti Ebu Bekr je naredio meni da idem u Siriju i naredio mi je da budem komadant armije. Tako mi Boga, ja nisam nikada tražio ovo, niti sam ikada žudio za ovakvom pozicijom. Tvoja pozicija će da ostane nepromijenjena. Nikada neću biti neposlušan tebi, niti ću uraditi bilo koju odluku bez tebe. Ti si vođa muslimana. Mi ne možemo nikada umanjiti tvoju čast, niti možemo ikada da radimo išta bez tvoje upute. Ovakav je bio status poslušnosti oba dvojice ashaba, što je velika karakteristika vjernika. U 13. hidžri borba Ađnadein se desila. Ađnadein je mjesto blizu Palestine i to bitka je bila između Bizantijaca i muslimana. Oni su bili 100.000 jaka vojska. Prema hadisu, komadant Bizantijaca koji se zvao Teodor, on je bio brat od Heraklija. Heraklije je bio bizantijski car i muslimanska armija koja je iznosila 35.000 ih je pobjedila i oni su pobjedili taj Ađnadein mjesto. Detalji u vezi ove borbe su sljedeći. Muslimani su okružili Damaskus, glavni grad Sirije i najstariji grad u svijetu, u Muharemu 14. poslije hidžre. Ovo je trajalo 6 mjeseci i ti neprijatelji su se onda povukli u svoje tvrđave i pošto su oni, to je bilo njihovo mjesto, nadam stvar otišli su svoje tvrđave. Ovi 5 komandanata muslimanske armije su okružili taj grad. Hazreti Ebu Ubejda je bio sa svojom armijom na istočnoj strani vrata koja su se nalazila tu. Hazreti Halid bin Velid je bio na zapadnoj strani, kao na zapadnim vratima te tvrđave.
ostali komandanti su bili na drugim tim vratima tvrđave. Bizantijci su tada izlazili i kroz ta vrata i kao borili su se, ali su onda se opet vraćali u svoje tvrđave. Oni su se nadali da će bizantijski car poslati ispomoć, ali nije se to desilo. Jednu večer je bio neki kao im festival u tom gradu i ti koji su čuvali te kapije i oni su se pridružili, jednostavno su kao zanemarili svoja mjesta stražarenja. Hazreti Halid bin Velid se popeo preko tih vrata sa nekoliko svojih ljudi i ušao je u taj grad. Otvorio je vrata i njegova armija je ušla u taj grad. Kad su ovo vidjeli, ovi ljudi iz tog grada su potpisali ugovor sa Hazreti Ebu Ubejda. On je bio na drugoj strani grada. Hazreti Halid bin Velid nije znao u vezi ovog ugovora i on je nastavio da se bori. Ljudi su došli kod Hazreti Ebu Ubejda i rekli spasi nas Halida. Oni su se onda, ova dvojica komandanata se sreli u sred grada i kad su se sreli onda je također Hazreti Halid bin Velid bio potpisao ugovor. Bitka Fehl je grad u Siriji. Kad su pobjedili Damaskus, muslimani su nastavili dalje. Saznali su da Bizantijci su bili u Fehan gradu i da su se oni spremali da napadnu muslimane. Muslimani su stavili svoj kamp u Fehl. Bizantijci su poslali izaslanika Hazreti Ebu Ubejd. Oni su željeli da potpišu ugovor mira. Kada je došao kod muslimana, vidio je da i komandanti i svi ostali su sjede kao zajedno i nema nikakvih tih razlika među njima. I onda je on morao da upita nekoga ko je komandant armije. Oni su pokazali na jednog vrlo skromnog čovjeka koji je sjedio na zemlji. Ovaj njihov izaslanik je došao i rekao: da li si ti komandant armije? Hazreti Ebu Ubejda je rekao da. On je rekao njemu: vrati se sa svojom armijom i kao nagrada za to svaki vojnik će dobiti po 2 zlatna ta dukata, a komandanti će dobiti 1000 dinara, a vaš halifa će dobiti 2000 dinara. Hazreti Ebu Ubejda je rekao: ne želim da to prihvatim, mi nismo ovdje da skupljamo pare ili bilo kakvo bogatstvo. Mi smo ovdje došli da širimo Božju riječ. Ovaj Bizantijac je otišao, ali je kao prijetio muslimanima. Kada je vidio ponašanje ovog izaslanika od Bizantijaca, Hazreti Ebu Ubejda je rekao da se armija spremi. Sljedeće jutro su se ove armije sukobile. Hazreti Ebu Ubejda je bio u sredini armije i upravljao je sa mudrošću ovom armijom. Iako su bili u manjem broju, muslimani su pobijedili bizantijsku armiju i muslimani su tada okupirali skoro veliki dio Jordana. Poslije ove pobjede Hazreti Ebu Ubejda se krenuo prema Hums. To je bio jedan stari grad Sirije i to je bio vrlo važan grad politički i prema strategijama također. Prošli su Balbek, stari grad u Lebanonu, koji je udaljen 3 dana putovanja od Damaskusa. To je stari grad i tu se kao obožavao neki idol Baal. Umjesto da se bore protiv Ebu Ubejda, ti građani toga mjesta su željeli da potpišu ugovor mira. Oni su pristali, ali pod uslovom da oni plaćaju džiziju. Ebu Ubejda nije, znači, se borio protiv njih i džizija je bila prihvaćena. Bilo im je dozvoljeno da oni dalje prate svoju religiju. Hazreti Ebu Ubejda se vratio u Hums. On je okružio taj grad. Hazreti Halid bin Velid je također bio sa njim.
a ovi ljudi su se spremali za rat protiv muslimana jer su mislili da će im bizantijski car poslati kao pomoć, ali kad se to nije desilo, onda su i oni također tražili da potpišu ugovor mira. Što su muslimani prihvatili i znači njihovi životi, njihove imovina, sve je bilo znači pod tim ugovorom zaštićeno. Njihova mjesta obožavanja su bila zaštićena. Oni su nastavili da prate svoju religiju i oni su samo trebali da plaćaju tu džiziju i harač, što je ta bila neka taksa. Pobjeda Lazikija. Posle ovoga muslimani su krenuli prema Lazikija, također grad u Siriji koji je na obali. Ovaj grad je bio dosta pripremljen, imali su tvrđavu, imali su veliki iznos kao pšenice, nisu se bojali gladi, ali Hazreti Ebu Bejda je imao drugu strategiju u osvajanju ovog grada. Navečer on je naredio da po noći iskopaju veliki kanal i da se taj kanal naspe kao trava na to. Izutra je kao naredio da se vraćaju u Hams i to je izgledalo kao da oni napuštaju to mjesto. Kada su vidjeli kao da se oni povlače, ovi su ljudi iz tog grada kao slavili, otvorili su svoje kapije grada. Hazreti Ebu Bejda se vratio navečer sa svojom armijom i sakrili se u tim tunelima, u tim kanalima koji su oni iskopali. Izutra kad su se kapije grada otvorile, oni su iznenadni napad izvršili i tako su pobjedili taj grad. Huzur kaže, ostaje još detalja u vezi ovoga ashaba i ja ću da ih spomenem u budućnosti. Huzur kaže, ovih dana molite se puno za muslimane u Pakistanu, da ih Allah sačuva od spletki ovih molvi tamo i političara. Ponovo se kao ima jedan val ovih opozicije ponovo u Pakistanu, ovi koji su postavljeni da stavljaju zakon, oni ne samo da ne zamarljuju to, oni jednostavno potpuno ne provode zakon, a ovi ljudi znači prate tako što god ovi kao ti islamski učenjaci tu im nalažu. Oni misle da će ih ovo politički ojačati ako budu pratili ova naređenja. Ovo je totalno neznanje njihovo. Dobro zapamtite da će ovo da bude uzrok njihovog pada. Mi smo prošli kroz ovakve poteškoće i ovakva iskušenja i prije i uz Allahovu pomoć proći ćemo kroz njih ponovo. Ako oni ne promijene njihova ponašanje i djela, zasigurno će naći svoju propast u tome. Ahmedi i muslimani trebaju da se puno mole da uzvišeni Allah otkloni ove poteškoće. Povećajte svoju vezu sa uzvišenim Allahom, posebno Ahmedi i muslimani u Pakistanu i ovi koji su se preselili iz Pakistana, tako da uzvišeni Allah nam podari svoju pomoć što prije i tako da Ahmedi muslimani koji prolaze kroz ove poteškoće da i Allah sačuva. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر